Dobar dan, ja sam Ante iz Autozubaka Osijek, a ispred nas se nalazi Renault Kadjar sa 42.500 km, dizelskim agregatom od 85 kW, odnosno 116 konjskih snaga. Vozilo se nalazi u biznis paketu opreme, a od vanjske opreme sadrži prednja svjetla u LED tehnologiji, svjetla za maglu, prednje parkirne senzore, aluminijske naplatke 17 cola, stražnja svjetla u LED tehnologiji, kameru za parkiranje, stražnje parkirne senzore, tonirana stakla i kao što vidite vozilo osim normalnih tragova korištenja nema većih oštećenja. Od unutarnje opreme sadrži multifunkcionalni upravljač presvučen kožom, tempomat, GPS navigaciju, USB priključak, ekran na dodir. Straga se nalazi USB priključak, Isofix priključci za dječje sjedalice, naslon za ruku. U prtljažnom prostoru se nalazi djeljiva preklopna klupa. Te rezervni kotač. A za više informacija o vozilu, načinima financiranja, te zamjeni po principu staro za novo, obratite nam se u najbližoj Autozubak poslovnici ili na broj 0800 54 32.